Srpski narod na izborima u Podgorici mora podržati jedinu svoju nacionalnu listu koja je na glasačkom listiću pod rednim brojem 10. Srpska koalicija Dobrolud Dejić. Kako god da odluče, Srbi će snositi posljedice svoje političke odluke. Ljudi iz Srpske koalicije uvijek su i na svakom mjestu bili u svoj narod. U Crnoj Gori i na barikadama na Kosovu i Metohiji. U Republici Srpskoj. Politička šizofrenija, koja je svojstvena društvenoj sceni u Crnoj Gori, danas je toga nivoa. Srpske glasove lagano dobijaju i oni koji nemaju nikakve veze sa zaštitom srpskih interesa. Srpska koalicija cijeni opozicioni stav svakog građana Crne Gore, pa tako i Dritana Abazovića. Nažalost, on je danas veća opozicija nego lideri Demokratskog fronta, koji svoja politička uvjerenja mijenjaju zavisno od uticaja mentora i kapitala koji je spreman za kampanju. Dritan Abazović djeluje kao prirodni Albanac, vjerovatno i kao albanski integralista na način na koji moderna albanska politička elita na balkanskim prostorima doživljava svoje nacionalne interese. Zato ne sporimo da je potpuno prirodno da dočekuje Hašima Tačija u Ulcinju na banketu, sastanku ili na večeri. Ali nije normalno da ga Srbi u Podgorici, imajući to u vidu, nagrade glasovima pa makar bio u koaliciji sa demokratama. Srbi i Albanci mogu sarađivati u Crnoj Gori jer to nije nemoguće i isključivo, ali je logično da svako od nas postupa saglasno interesu naroda koga predstavlja. Savez u kome se nalazi Dritan Abazović ne bi poništio odluku o priznanju lažne države Kosova, ali bi Srpska koalicija to odmah uradila. Legitimno je da oni ne ponište navedenu odluku, kao što je legalno i legitimno da mi svaku vlast u kojoj bi učestvovali uslovimo poništenjem te odluke. Legitimno je da se oni zalažu za državu u kojoj će Srbi biti samo građani, a da mi insistiramo da Srbi sve te formalne titule dobiju svoja radna mjesta u Podgorici i Crnoj Gori, koja nam sleduju na osnovu Ustava i zakona. Svakome svako dobro, ali se samo Srbi mogu izboriti za svoj interes. Sva prava svima, jednaka prava za sve. Vrijeme je da se Srbi pitaju što je moguće jedino glasom za srpsku koaliciju.